Znači, hotel se zove? Novotel Bristol. Novotel Bristol. Dana 30. jula 2024. došli smo na jedan trening koji organizuje OSC. Misija OSC u BiH. Sandra uživa. Prijatno, Sandra. Hvala. U kafi. Jutarnja kafa u Bristolu. Tu je WC. Ko soba. Wow. Tu je pogled. Ovo je Zirat Bank. Zirat Bank. Čovjek kosi travu ispred Zirat Bank. Žena kosi travu. Svaka čast. Eto, zanimljiv detaljčić. Ja sam kafu popila. Da, sunčan dan, fin. Sandra popila kaficu. I vrijeme je polako da se premamo.